الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، za one koji ne znaju, srijedom od akšama do jaci družimo se sa knjigom Rijadu Salihin, u kojoj imam Ennevevi rahmetullahi alehi iz 6 poznatih zbirki hadisa pokušao da pokupi kajmak i ono što je najpotrebnije čovjeku u svakodnevnom životu. Do sad smo obradili 7 poglavlja, večeras počinjemo sa novim poglavljem, 8. poglavlje. Poglavlje istikameta, ustrajnosti na putu istine. Ovo poglavlje, braću moja draga, iako imam Nevevi, Allah najbolje zna iz kojeg razloga, spomenuo je samo nekoliko ajeta i nekoliko hadisa, dok u Kur'anu imamo desetine ajeta koji direktno ili indirektno govori o bitnosti istikameta, ustrajnosti na putu istini. Tako da je tema sigurno više nego bitna, pa ćemo mi večeras, ako Bog, da govoriti o ovoj tematici. Prva stvar, zašto je bitna ova tema nama danas? Bitna je, braću moja draga, zbog mnoštva izazova. Vi ako pogledate, kad bi neko samo šao lijepo one ljude dolazi za molit na bosanskom ili na arapskom, da im reknete samo da oni malo alenovešćini, ko da će se razići? Ljudi nekad izgube osjećaj da su negdje. Znači, braću moja draga, zašto govoriti danas o ustrajnosti? Zbog mnoštva izazova. Vi ako pogledate u dunjaluk kompletan, definitivno ovo što mi sad živimo i prolazimo, to historija nije zapamtila. Ovolike izazove, znači kroz historiju je bilo svega i svačega, ali kada vidite koliko su se sada vrata izazova otvorila, to historija nije poznavala. Da čovjek ima mobitel s kojim može se povezati u jednoj sekundi sa Australijom. Ima jedan YouTube gdje možeš gledat šta mozak zamisli, to tamo ima. I o tome smo govorili dosta puta, kako izvrši samoubistvo, tamo imaš 100 klipova, kako da se ljudi pokazuju kako će se ubiti. Kako skuhati jaje, tako. Kako da se žena porodi, tako. Sve živo. I što valja i što ne valja. Ako pogledate u grijehe, vidjet ćete grijeha kao što i nikad nije bilo u historiji. Prijašnji narod su znali biti uništeni zbog jednog grijeha. Jedan grijeh se proširi u narodu i oni ga čine javno. Allah dželešanu uništi narod kompletan zbog jednog grijeha. A kod nas danas, kad kažemo kod nas, na planeti, u Bosni i svugdje isto, imate sve vrste grijeha i javno se čini. Ne može dalje. Kad imate mnogo grijeha, mogu se činiti tajno, ali čine se javno i sve vrste grijeha. Pa znači, braću moja draga, izazovi su veliki i vjerujem da svako od vas zna nekoliko ljudi koji su nekada dolazili na ovakva okupljanja, nekada su bili u prvom safu, bili su redovni na džumi, na namazima, danas ti ljudi su negdje se izgubili. Problem njihov je ovdje, u ovoj tajci, ustrajnosti. Nekad neko krene klanjat heftu 2, 3, 5, 10 godinu i vidi nema nikakvih plata, nema spiskova, on konto stvarno to ovo što vi lupaju po medijima da se dobija za bradu, pare za nikab, on čeka, ne bi ga ko stavio neki spisak, čeka, veli ta ustrajnost, ja više ne merem istrajavat. Ja sam saburo godinu dana, klanju, niko mene ni na kakav spisak nije stavio, kaj ja ode drugu, mijenjam firmu. Ode on u Jehovne svjedoke, ode on neđe, da pokuša na drugom mjestu. Nedostatak, braćo moja draga, ustrajnosti na putu istini. Svakako, kada je u pitanju, vidjet ćete, jedan od ajeta kojeg je spomenuo imam Ennevevi jeste, Allah dželešanu kaže, festeqim kema umirt. Allah dželešanu se obraća poslaniku pa mu kaže, ti ustraj, ali onako kako ti je naređeno.
ova klauzula je veoma bitna. Jer mi smo neki dan govorili, kad uzmijete ummet, vi imate ummet, ovo je središnji put. Pa imate desnicu, znači skroz desnica koja, govorili smo kakvi ima sve verzija muslimana. Onda imamo nakon toga ljevicu koja opet isto tako skroz do ovdje. Popuštanje u vjeri, smijavanje sa vjerom, ovako, ona musliman samo po imenu i tako dalje. Onda imamo ovi koji pretjeruju, pa sve ide žešće, žešće, dok ne dođe samo šestorca u islamu. Kaže, ima na šestorca, na planeti smo muslimani. 1-2 u Sarajevu, 1-2 dole Pazar, Sjenica, 1-2 gore u Evropi i to je to. Sve su izbacili iz islama. Pa treba ustrajati na istini sa umjerenošću, ali sa čvrstoćom. Umjereno, čvrsto. Pa znači, braću moja draga, ova tema je mnogo, mnogo bitna. Isto tako, danas ako pogledamo, dodatni faktor koji možda nije bio do sad poznat u historiji, da se, poznato je vama svima šta znači termin islamofobija. Ja ne znam da je u historiji čovječanstva ovaj termin bio isforsiran kao što je to danas. Da ljudi, neprijatelji islama, toliko su se okoražili da islam tako napadaju i tako želi da ga kod ljudi znači prikažu u jednoj ružnoj slici. Svakako da je to dodatni faktor koji otežava insanu koji će sutra biti musliman, da će naići na velika iskušenja. I vjerujem da svako od vas je to na svojoj koži okusio. Tražiš posao, kad te vide samo da imaš nešto od islama na sebi, kažeš hoću klanjati, hoću na džumu, to je problem. Sestra koja je pokrivena, ako aplicira u škole, aplicira u bolnici, aplicira ovdje ili ondje, baba roga. Pa znači svi mi djelimično smo osjetili tu islamofobiju na svojoj koži. Pa je to dodatni faktor da je teško insanu da ustraje na putu istine. Isto tako, pojavljivanje onih skupina otežava čovjeku, pojavljivanje skupina od desno do lijevo, otežava čovjeku da se pridržaje istini. Isto tako, ova tema, braćo moja draga, duboko je vezana za srčane ibadete. Mi smo o tome govorili više puta. Šta je glavna razlika između nas i ashaba? Ashabi da su imali ono što smo mi sad imamo, oni bi ošli na mjesec, gore bi tražili da prošire islam. I gladni, i bosi, i žedni, i pričao sam vam prošli put, imate predaje, da su išli u vojne pohode sa jednom datulom. Nama kad bi neko danas rekao, kod kući upali klimu, paša, samo lezi cijeli dan, ali imaš jednu datulu. Ja mislim ti od sabaha do podne ti bi dobio bi moždani ili srčani kako ću ja preživjeti danas datulom. A ležiš, klima, fino ti, rahatluk. A oni, ljeto, vrućina, ide i valja se boriti s jednom datulom. Pa kad je ovaj upitao, kaže, a šta vam je značila ta datula? Kaže, saznali smo šta nam je značila kad nismo imali te datuli. Kad nam više nisi davali datulu, kaj jes nam fino bilo kad smo imali tu datulu. Glavna razlika između nas i ashaba je gdje? Ovdje. To je motor. To je ono što goni da ustraješ. Srčani ibadeti, strah od Allaha, oslonac na Allaha, ljubav u ime Allaha. Pa su srčani ibadeti, nažalost, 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 i vidite, ja sam vam govorio, ummet danas živi i danas dan, nažalost, je li neko digao ruke do ovdje ili digao do ovdje? U Mekki bila 4 mihraba. Kaže, sad klanjaju hanefijski, mezheb šafijski, mi sjedimo u ćošku, čekamo da oni klanjaju. Nikad se niko nije toliko svađao oko srca i oko srčanih. Na koga se ti oslanjaš? Na Allaha ili na Ujedinjene nacije? Pa znači, braćo moja draga, ova tema je vezana, usko vezana za srčani ibadete. Srčani ibadeti su mnogo teži od ovih vanjštini. Daleko od toga, ja nikad ne omalovažavam jer to je vjera. A braću moja draga, veoma je lako pustiti bradu.
veoma je lako skratiti nogavice. Veoma je lako dizati ruke u namazu. Ali hajde odgoji svoje srce. Da voli komši ono što voli sebi. Da nisi zavidan. Da se bojiš Allaha i kad te ljudi vide i kad te ne vide. Da se oslanjaš na Allaha i tako dalje. To je teško. To je teško. I zadnja stvar koja nam govori o bitnosti ove tematike jeste, braćo moja draga, zašto govoriti o istikametu i ustrajnosti? Zašto nije dovoljno da neko mjesec, dva, pet, godinu, dvije klanja i kaže, alhamdulillah, ja sam zaradio, e sad ja imam vremena opet da se malo, hajde kažemo, opustim. Poenta je što u islamu, braćo moja draga, se djela vrednuju po završnicama. Innamal a'malu bil khawatim. Djela se vrednuju po kraju. Vi znate onaj poznati hadis, citirali smo ga više puta, kojeg imam Nevevi uvrstio, ni 40 hadisa imama Nevevija. Biće ljudi koji će raditi dijela stanovnika dženneta. Sve dok ne dođu, kaže, i ne bude između njih i dženneta podlaktica. Evo, ovoliko podlaktica, znači korak. 60 santi i došao do dženneta. Ali mu je falio onaj zadnji korak. Falila mu je ustrajnost. Kaže, fe jesbiku alihi l-kitab, pa ga pretekne njegova knjiga. Okreni se, kaže, počne raditi dijela stanovnika džehennema i tamo završi. A kaže, ima ljudi koji radi dijela stanovnika džehennema neuzubila, dok između njih i džehennema ne bude podlaktica. Gotovo, kaže, onaj, svi mogu primiti islam i svi se mogu pokajati, svi mogu osim njega. On je kaj gotovo, otpisani, povratak otpisani. Kaže, fe jesbiku alihi l-kitab, fe se okreni. Počni raditi dijela stanovnika dženneta i završi u džennetu. Pa je ustrajnost bitna zbog ovog faktora. I nažalost, govorio sam neki dan gore na Bistriku, imate ljudi, naših Bošnjaka, klanja možda 50 godina. I razboli se. I ode u bolnicu, zadnje mjesece svog života provede u bolnici. I u tom periodu ne klanja. Kad mu je najbitnije da klanja, on tada ne klanja. I umre i ode Allahu ne klanjač. On ima svoje neke tamo pojašnjenja, nemam bijelice, nemam tespiha, nemam seđadi, nisam u džami, imam kateter, umazan sam krvlju. Ne mogu ja, kaže, takav plan, nema teorije. Kakav je to namaz ako nemam kapice, nemam tespiha, nemam seđadi, nema od toga ništa. I odi Allahu ko neklanjač. Innamal a'malu bil khawatim, djela se vrednuju po završnicama. Zato je ova ustrajnost bitna, braću moja draga, da čovjek ustraji, jer je došla u vjerodostojnim predajama, čovjek će biti proživljen onako kako je umro. Pa blago onima koji umru, jer su neprestano bili u džami, umrije čovjek u džami, umrije na seđdi, neko umrije na hađu, neko umrije u toku dana u kojem posti i tako dalje. To su sve pokazatelji lijepog završetka. S druge strane, koliko imate ljudi, srušio se disko i umrli u disku. Tako će biti sa šeitanima, će biti proživljen. Proživljen, vozio je 380, auto koje je gravirano 280 i imao je tamo droge i alkohola u krvi da ona mjera ne mora više ni izmjeriti. Takav će biti proživljen. Pijan i samoubistvo. Pa je veoma bitno da insan ustraje jer će tako biti proživljen. I tako mu se djela vrednuju. Kaže Imam an-Nevevi rahmetullahi alejhi prvi ajet, idite pravim putem ka Allahu i tražite od njega oprost. Festeqimu ilehi wastagfiruhu. Festeqimu ilehi. Od riječi istiqame. Ustrajte, idite pravim putem prema Allahu. I tražite od Allaha oprost jer je nemoguće kako god da mi se trudimo, morat će tu biti nečega što nam Allah dželešanu treba da oprosti. Pa ovdje je došlo, znači, festeqimu, naredba. A vi znate da sve što dođe u šerijetu u naredbenoj formi je obaveza. Festeqimu, ustrajte, idite prema Allahu dželešanuhu i njemu se kajte za svoje grijehe. Drugi ajet koji je naveo Imam an-Nevevi iz surije Hud 112, onaj ajet koji sam malo prije citirao, festeqim kema umirt. Allah dželešanu se obraća poslaniku, najboljem insanu, najbogobojaznijem insanu, kaže
Allahu poslaniče, ti ustraj, naredba, festeqim, kema umirt, onako kako ti je naređeno. Ovo je klauzula veoma bitna, braćo moja draga. Imate ljudi koji će se duboko iznenaditi kada dođu na sudnji dan, mnogo truda ulažu, ali kada vide tamo dođu, ne troši se. Pa nam treba znanje, kema umirt, onako kako ti je naređeno. Imate, ljudi daju prednost razumu nad vjerom. Šta je, kaže, loše u tome da čovjek ganja se oko turbeta? Šta ima loše u dovištima? Kaj, ljudi sjede, dove, zikri, šta je? E, sad po vama više ne mereš ni zikrit, ne mereš ni učit. Festeqim kema umirt, budi pokoran onako kako ti je naređeno. Men ahdefe fi emrina hadha ma lejse minhu fe huwa rad. Onaj ko uvede nešto novo u našu vjeru, to će mu biti odbijeno. Pa insan ako se već trudi, ulaže trud, onda treba da pazi šta radi. Da li je to djelo potvrđeno u islamu? Allahu poslanik alejhi selam kaže: "Kullu bid'atin dalala." Svaka novotarija je zabluda, a ima rivajet, a svaka zabluda vodi u vatru. Pa se insan treba paziti da njegovo pridržavanje za vjeru bude onako kako je naređeno. U svakom pogledu, ja sam vam navodio, jedne prilike sam bio dole u jednoj našoj komšijskoj zemlji, pa mi jedan brat došao, kaže, šej, ja živim u naselju, jer nije muslimana. Kako kada se obhodim prati svojim komšijama? Pa rekao, fino, kad ustaneš, kad vidiš komšiju, kako si komšija, si mogu spavat, mogu šta pomoć, jel ti auto treba pogurat, ne znam, budi tu s narodom, li? Veli, da ne budem namrgođen, da ne udaram, da ne psujem. Rekao, jok. Pa kaj meni su rekli, moram takav biti, kaj moram biti namrgođen, moram udarat, moram... Rekao, to je tebi neko lončiće polupo, sine. To tebi neko citira ajete koji se odnose na period kad je insan u borbi, a tebi taj neko citira te ajete kad si ti u periodu mira. Pa veoma je bitno da insan kad živi islam da zna vrijeme mira, vrijeme rata i tako dalje. Musliman, nemusliman i tako dalje. Pa je ovo veoma bitna klauzula, ustraj onako kako ti je naređeno. Ne kako je to po tvom čefu. Nažalost, mi danas imamo gdje god koga malo zavrni neka potreba, pa kaže, potreba. I potreba, braćo moja draga, mora imati odrednice. Ne može svako islam prilagođavati kako njemu fali. Ne daj Bože da su tako ashabi i tabiini islam uvrtali kako ga mi danas uvrćimo. Ne bi do nas došlo ovdje slovo i od islama. U nas danas šta god kome zafali, zaokreni islam, malo ga uvrni. E tako, ne mogu ja drugačiji. Ne može, braću moja, mora biti festeqim kema umirt, budi na pravom putu onako kako ti je naređeno. Kaže uzvišeni Allah u trećem ajetu kojeg imam Nevej citira iz sure El Fusil, to ni poznati ajeti, vjerujem da ste i slušali na predavanjima, veoma bitni ajet. Kaže Allah Đelšanu, innel ledhine kalu, rabbun Allah, oni koji kažu naš gospodar je Allah. Prva stvar kažu, oni se ne stide toga. Oni kažu, naš gospodar je Allah. To su rekli. Sastavni dio imana je, iman se sastoji od tri stvari. Da čovjek vjeruje u srcu, da to rekne, kao što vi kao, innel ledhine kalu, oni koji su rekli, naš gospodar je Allah. I iman se vezuje za djela. Mate, ljudi kao, ja vjerujem, ali nema nikakvih djela. Na koliko mjesta dolazi u Kur'anu, amenu u amilu salihat. Vjeruju i čini dobra djela. Pa ovaj ajet, račamom se kaže, oni koji kažu, naš gospodar je Allah, thumme steqamu. Non stop isti ajde. A zatim ustraju na tome. Rekli su naš gospodar je Allah. Šta to podrazumijeva? Podrazumijeva da nema drugog božanstva osim Allah. Da se nikome ibadeti ne čini osim Allahu. Da Allah Đelšanu ima imena i svojstva koja nema niko. Da su to imena savršenstva i svojstva. Podrazumijeva vjerovanje u imanske šarte. Thumme steqamu, zatim ustraju na tome. Ono što je naređeno, radi. Ono što je zabranjeno, ostavi. Šta ih, kakva ih nagrada čeka? Poslušajte ovo.
innel ladine kalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, zatim ustraju. Tetenezzelu alejhimul melaike, kontinuj, njima kaže silazi meleci. Ovdje u lema tefsira se razilazi kada meleci silazi. Allah najbolji zna, dva su mišljenja, kada čovjeku nastupi smrtne muke i kad bude u kaburu, kad mu je najpotrebniji. Tetenezzelu alejhimul melaike tu, njima kaže dolazi meleci i obraduju ih. Nemojte se bojati i žalostiti. Pogledajte, ovaj termin u Kur'anu se mnogo koristi, a mnogi ne znaju šta znači. Nemojte se bojati za ono što dolazi ispred, jer strah je od čega? Od budućnosti. Ne možeš se bojati za nešto što je bilo. Juče je nešto bilo, jesme danas strah od onoga juče. Gotovo. Pripose, do danas završeno. Strah je od budućnosti. Pa kažu meleci ovima koji su ustrajali, nemojte se bojati. Wala tahzenu. Huzn je, tuga je za prošlost. Nemojte kaj ni žalostiti se. Ostala ti žena, ostala djeca, ostao i metak. Nemojte se žalostiti. Subhanallah. Nemoguće bolju nagradu dobiti. Nemoj da vas je strah za budućnost. Nemojte žalostiti se za prošlost. Savršeno. Ako mi je riješena prošlost, riješena budućnost, šta mi ima bolje od toga? Pa kaže nastavak, nemojte se bojati žalosti i obradujte se džennetom koji vam je obećan. Ja Rab. Prvo te smiri, skroz, potpuno, apsolutno. Nemoj se bojati za budućnost, u smislu kroz kabur, kroz sudnji dan i sve ostalo. Nemoj se bojati. Nemoj žalostit se. Od dunjaluka što je bilo, bilo. Nemoj se žalostit. Obradujte se džennetom. Ja Rab. Dobro, je li samo to? Nije. Kaži, mi smo vaši zaštitnici u ovom svjetskom životu i na budućem svijetu. Ja, Rab. Meleci kažu, mi smo vaši štićenici. Na dunjaluku i na ahiretu. Blago se onome koji meleki budu štićenici. Pa kad duša počne došaptavati, dodaj 600 frendica, a melek kaže, Allahov robe, nije dobro. Dobro je. Tamo vidiš oni čade u nargila šopu, zadim ili ko čiro. Ja bi da probam, sam da si ja jednom usitka u onom dimu. A meleci kažu, Allahu vrobe, nije to za tebe. Hadžija, alhamdulillah, desno. 40.000 na Koševu, još počeli sa selam alejkum. Ma i ja bi išao, kaj sam gore da i ja... Eto, kud svi tu i mali mujo, idem i ja gore glavom lupa tu zid. Hadžija, meleci kažu, nije to za tebe. Hajde ti u džamiju. Pa znači, meleci, zaštitnici insanovi na dunjaluku i na ahiretu. I jel samo to? Nije ni to. Kaže, mi smo vaši zaštitnici na dunjaluku i na ahiretu i na njemu ćete imati ono što vaše duše budu poželjele. Ja, Rab. Na ahiretu šta god poželiš, kaže, to ćete imati. A sve se vraća komi? Oni koji su ustrajali. Šta god poželiš, evo. Boga mi, vjerujte, velika nagrada. Kad je god velika nagrada, znaj da se ne mere lako zaraditi. Ne mere Allaha, ne mere Boga. Tako je na dunjalku. Znate koliko smo puta govorili? Hoćeš novog mirđu? Tri pršljena moraš dati. I onda se vozaš u merđi, ali paša, kupuješ jastuke da ti popravljaju leđa. Dao si švabi, tri pršljena za merđu. Šta misliš koliko pršljenova treba dati? Šta god poželiš. Šta god kaže poželi, to će dobiti. Uf, Boga mi da kičmu svu dadneš i sve zglobove, i oči, i ruke, i sve. Vidjet ćete na kraju jedan hadis kako se može zaslužiti Allahova milost. Nakon toga prelazi imam Nevevi, nakon što je spomenuo ova tri ili četiri hadisa, ajeta, rekao sam ja, možda više od 20 ili 30 ajeta u Kur'anu govori o istikametu. Ali mi ćemo, ako Bog da, to nećemo više spominjati kako bi imali vremena za neke savjete koje smo naučili, ako Bog da, na kraju predavanja da uvijek imamo. Prvi hadis koji je citirao imam Nevevi jeste hadis koji bilježi imam Muslim. Poznati onaj hadis od Ebu Amra.
se prenosi da je došao Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, kaže: Allahov poslaniče, de me poduči nečemu u islamu što nakon tebe više nikad nikog neću morat pitat. Jednostavno, ali je teško dati odgovor. Znam se sad tebi neko kaže: De hađa, reci mi nešto o islamu i da ja više ne moram nikad ništa ni učit ni pitat. To što mi ti rekneš, to je sve. Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, onaj koji je imao jezgrovitost govora, to je mogao. Ja, kad bi meni došao, ja bi mu pričao 3 sata i bi rekao: Aj opet sutra dođi da ti još nešto rekne. Kaže Allahov poslanik: Kul amantu billahi. Reci, ja vjerujem u Allaha. Ali ovo je, braću moja draga, široka verzija vjerovanju u Allaha. Vjerujem u Allaha, to odmah automatski vjerujem sve što je objavljeno da je istina. Vjerujem u poslanika i tako dalje. Thumme steqim. A zatim ustraj na tome. To ti kaže. To je sva filozofija islama. Nemoj više nikog ništa pitat. Vjeruj u Allaha istinski i samo ustraj na tome. Kraj priče. Problem je što mi ne znamo zaista šta to znači. To je najbolji odgovor kad neko kaže: De mi reci nešto o islamu. Brate, vjeruj u Allaha i zato ustraj na tome. Ali problem što mi djelimično u velikom broju slučaja kad se kaže vjeruj u Allaha, gledamo na to, znači, mnogo, mnogo usko. Pa ovaj hadis, braćo moja draga, jasno oslika je bitnost ustrajnosti. Nije Božji poslanik samo rekao: Reci, ja vjerujem u Allaha i to je to. Ne, ima bitna klauzula. Reci, ja vjerujem. Allah Jelšanu kaže u suri Ankebut: Ahasibe nasu in jutra kun je kulu amenna, wahum la jeftanun. Ha, kaže, zar misle ljudi da je dovoljno da reknu amen, vjerujemo? Ha, da je Božji poslanik kom rekao: Samo reci, vjerujem, to je to. A, imamo vamo tumačenje u suri Ankebut. Zar misle ljudi da je dovoljno da reknu mi vjerujemo, a da neće biti iskušani? Aha, aha, aha. Šta nam treba u iskušenjima? Ustrajnost. Pa je zato Allahov poslanik, onaj koji ne govori po hiru svome, to jasno precizirao. Reci, ja vjerujem, a zatim ustraj. Zašto? Jer ćeš biti iskušan. Ko što je došlo u ovom ajetu, u suri Ankebut, zar misle ljudi da će samo da kažu biti dovoljno, vjerujem i eto ga. Ne, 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 ne. Doći iskušenja da se potvrdi istinitost tog tvog što si rekao ja vjerujem. Da vidimo. Ok, rekao si vjeruješ, da vidimo mi sad koliko vjeruješ. Nakon toga, drugi hadis, i zadnji hadis, znači imam, ne bih je spomenuo samo 2 hadisa u ovom poglavlju, isto imam od imama Muslima, od Ebu Huriri. Jedan veoma bitan hadis koji se, nažalost, može shvatiti pogrešno. Prošli put smo govorili da se ilm i znanje ne može učiti iz knjiga. Evo sad ćete vidjeti ovaj hadis, kako se on može pogrešno razumjeti. Od Ebu Huriri radijallahu ta'ala se prenosi da je rekao, rekao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Budite umjereni i ustrajte na pravom putu. Ok, budite umjereni i ustrajte na pravom putu. To nam je sve do sad lako shvatiti. Ali dalje, i znajte da niko od vas neće, da nikoga od vas neće spasti njegova djela. Oho, kaže, budite umjereni i ustrajte. Ali znajte da nikoga neće spasiti njegova djela. Ja, rapa, šta će me spasiti? To ti dođe neko pročitaj, kaže, eto, treba ići klanjat, a neće me spasiti to što sam klanju. I sad još gori. Sabi, Allahu poslaniče, kaže, pa čak niti nikoga neće spasiti njegova djela. Pa dobro, haj, nikoga neće, svi mi imamo svojih aferima, trebamo te ubije, ok, može. Kažu sahabi, a čak ni tebe, Allahu poslaniče, zar ni tebe, Allahu poslanik, sallallahu vselem, reče, ni mene, osim ako me Allah ne obaspe svojom milošću. Ja, rab, pa što onda klanjamo? Kako ispravno sad to je hadis? Neće te, kaže, tvoja djela spasiti, pa što onda klanjamo ako nas neće djela spasiti? Evo, ovo, vjerujte, pročitaš ovaj hadis i ako ne znaš šta je ulema rekla u tumačenju ovoga, sutra kažeš, neću više klanjati. Pa što ću klanjati, ja rab, to me neće spasiti. Za one koji malo više poznaju šerijat i vjeru, doći će pa će reći, pa čekaj, to kuda je u koliziji, u kuranskim ajetima ima
Na više mjesta Allah Đelešanu kaže bima kanu ja'malun. Ući će u džennet zbog onoga što su radili. Ja rab, sad još veći problem. Sad vamo kažu zbog onoga što su radili, ovdje kaže ne koristite ono što se radio. Zapetlja se ovo sad skroz. E to vam bude problem kad ljudi pročitaju knjigu. Ma to bi kaj moglo ovako pljuni na ruku, lijevo odleti, he kaj vakuje. Kažu islamski učenjaci, komentarišući ovaj hadis, danas sam se vraćao dosta na komentare, jedan od šehova koji to spominju jeste šeh Usejmin, komentarišući Rijad Salihin. Ovaj hadis se odnosi, braćo moja draga, i ispravno je njegovo razumijevanje. Treba ustrajati. Na samom početku Allah poslanik kaže budite umjereni i ustrajte. Treba raditi djela. Ali naša djela nisu, braćo moja draga, plata za džennet. Tako treba shvatiti. Ne možeš ti u ratu, dobri djel, kažeš mene više ne interesuje Allahova milost. Ja ulazim svojim djelima. Nema toga. Toga nema. Čak ni Božji poslanik alejhi salatu vesselam kaže osim da mi se Allah smiluje svojom milošću. Pa ispravno razumijevanje ovog hadisa, mi radimo svoja djela da bi zadobili Allahovu milost i da to bude razlogom da uđemo u džennet. Ali da mi radimo djela pa da se onda uzvolim i kažemo mene ne interesuje Allahova milost, ja sam uradio i ja hoću u džennet. Hodi vamo. Allah ti dao oči. Kako ih koristiš? Allah ti dao sluh. Allah ti dao zdravlje. Allah ti dao iman. Allah ti dao zrak. Allah ti dao potomstvo. Allah ti dao Bolje šutit. Pa se ne može svojim djelima zaraditi džennet. I na to se odnosi ovaj hadis. I ovaj hadis insana odgaja da ne daj Bože nema dne kibura. Ja uradio, ja ibadetio, ja dao novca, ja otvorio školu, ja klanio, ja postio, ja išao na hađ. Ok. Rekli smo malo prije, vidjeli ste, rekli smo, za Mercedesa tri pršljena. Trebao bi da imaš pršljenova od ovda do Mekke, pa da ih sve dadneš, pa da možda zaradiš za njih džennet. Ne može se vječno skupiti našim djelima, koja su opet u svakom koraku krnjava. Prvo, imamo dosta grijeha, treba teubi. Drugo, ima, braćo moja draga, svako od nas, počevši od predavača, pa svi uzdužno i popriječno, imamo primjesa s kojima se moramo boriti, zbog koga činimo ta djela. Kad se fino natjeraš ti da uradiš dobro djelo. Fawailun lil musallin. Teško se klanjačima. Oni koji klanjaju da ih ljudi vide. Na koga se odnosi onaj hadis Božji poslanik kaže prva trojica će biti bačeni u džehennem. Pa znači mi imamo veliku borbu sa sobom da uradimo djelo i kad ga radimo, onda zbog čega ga radimo? Mi vjerujte, veoma malo o tome govorimo i vjerujem da većina nas veoma malo tome i pažnje posvećuje. To su finese koji nas mogu skupo koštati. Allah, Ebu Hureyre kad je prenosio ovaj hadis, kad mu je došao jedan čovjek, kaže de mi nešto prenesi od poslanika. Hoću, kaže, prenijeću ti nešto od Božijeg poslanika što sam ja lično čuo i kaže znači zakašlje se toliko da padne u nesvijest. Pa kad dođe sebi, kaže, rekao si mi da će reći jedan hadis, evo hoću, kaže, rekao je Božiji poslanik i padne u nesvijest. Tri puta. Kaže, prva trojica koja će biti bačena u vatru su muđahid na Allahovom putu. Alim, karija i čovjek koji ima imetak. Čovjek poginu, ošao, dao život svoj, ljudi misle mu džahed na Allahom putu, on prvi će biti na sudnjem danu u džehennemu. Ovo ne znači da čovjek ne treba ići u borbu, ali znači da se trebaju dijela preispitivati i da nepreispitivanje dijela kome se čini može skupo koštati insana. Do te mjere da prvi bude bačen u vatru, ne uzubila. Pa znači veoma, veoma teška stvar. Pa ispravno razumijevanje, braću moja draga, ovog hadisa jeste da čovjek treba da se trudi, da bude pokuran. Sve što zna da je naređeno, to je ta ustrajnost da čini. Sve što zna da je zabranjeno, da ostavi. Ali time ne može kupiti džennet. Ne može. On je mnogo, mnogo vrijedniji. Već time možemo zaslužiti Allahovu milost. Pa da Allahovu milošću uđemo u džennet. Ja sam vam govorio jedne prilike, zamislite, da imate
dvojicu radnika. I jedan radnik nikad ne dolazi na posao. Nema ga, nikako. Samo onako ti ga primio na posao i od tada ga nema. Prošao mjesec dana, prvi kadeta ti njega. Kaže, gazda, jesi uplatio na račun mi platu? Od vam. Onda ti reknem, jesam ti uplatio. Ti zviznem plesku iza ušiju. A imaš drugog koji radi, radi, uvijek dolazi na vrijeme, odlazi, ali jedan dan je okasnio minut i po dva. I kaže, izvini gazda, okasnio sam. Kome ćeš lakše tolerisati? Pa ovaj koji se trudi, jednom pogriješio, još kaže, izvini gazda, okej. Okay. Ovaj čovjek došao, nema ga nikad, kaže, e, plata. E tako je, braću moja draga, na dunjalku. Insan da bi Platonu i dobio, a to je ahiret, da se trudi, trudi, a za one greške da čini teubu. Ali čovjek se ne trudi, ne trudi i onda hoću u džennet, e, Boga mi potiško. Mi se sad vraćamo ovoj našoj temi, znači mnogo je hadisa, mnogo je ajeta koji govore o tematici, ali ja želim nekoliko stvari da vam dam kao savjete vezane za ovu tematiku. Prva stvar, samo jedan ajet želim da vam spomenim, da vam dočaram koliko je bitna ustrajnost. Iako ste, da nismo ništa naučili osim onih ajeta gdje Allah Đelešanu naređuje, festeqimu, ustrajte, festeqim, poslaniće, ustraj i ti. Oni koji ustraju na pravom putu i onda smo vidjeli nagrade koji ih čekaju, to je dovoljno. Ali jedan možda najbitniji ajet koji govori o ustrajnosti, o kojoj mi ne razmišljamo, svi ga znamo na pamet, jeste ihdinas siratal mustaqim. Gospodaru, uputi me na pravi put. Imam osjećaj da smo nerijetko mi sa svojim postupcima u koliziji sa ovim ajetom. Pa nerijetko, gospodaru, uputi me na pravi put, a svjesno otvaramo vrata zlu. Gospodaru, podari mi pravi put, uput me napravi put, a mi kroz Facebook i ostale šetanluke idemo od pravog puta. To vam je primjer, onog čovjek dođe, ti čovjek kaže, upali on još i onu svoju, kako se zove, navigaciju i kaže tebi, gdje je Paša Baščaršija, ovo je sad ovdje kod Fahdovi. Kaže, siđeš dole na onu džadu i samo desno. Jest, ok. I on siđe dole i prema Kiseljaku lijevo. A ona jadna na onoj navigaciji, krenite se na lijevo, trebate nazad, a on jadnik sam prema Kiseljaku, a ona se slomi govoreći, gospodine, prvo kretanje, skrin se nazad. E tako mi, gospodaru, ihdina siratel mustaqim, uputi me, a na Facebooku frendice. Opa, gospodaru, pravi puta prema Kiseljaku. Opa, baču. A hoćeš prema Baščarši, a ona satr se viće, prvo skretanje lijevo, a ti desno. Ihdina siratal mustaqim, pa prema Kiseljaku. Jarab, nema logike, tako mi je Allaha svevišnjeg. Ihdina siratal mustaqim, prema Vogošći vaku, vaku. Ihdina siratal mustaqim, ovu haram, haram, ovu halal, halal. Ihdina siratal mustaqim, ne može. Allaha mi smo kontradiktorni. Pa da čovjek razmišlja o ovom siratu mustaqimu, gospodaru, uputi me na pravi put. I vjerujem, prvo ja, pa uzdužno i popriječno, velik broj nas nije shvatio glavnu poruku Fatihe. Mi Fatihu učimo automatski. Ima uleme koja kaže, Fatiha je sažeta i ona je kajmak, ona je sažetak svih nebeskih knjiga. Pročitaj alhamdulillah rabbil alamin rahman rahim malik yawm din amin. Gdje si bio cijelo vrijeme si u mislima čato. Kakva Fatiha, kakvi montirači. Ljudi pišu iake naudu iake nestein knjige. Da će pisati iake naudu iake nestein. Šta će pisati o tome knjige? Ali onaj ko razumije. Znači, braću moja draga, prva stvar, nekoliko stvari koje nam mogu biti prepreke na putu ustrajnosti. Ok, mi hoćemo da ustrajimo. Ali vidjeli ste kako nas tjeraju, pošto džabaj, ne možeš ti natjerati velik broj ljudi da voze kako treba, postaviti ljudi ležeći policajac. I ti fino, tuda jednom preletiš, nisi kočio, drugi put, paša, zakočiš 100 metara prije toga jer si morao mijenjati amortizire.
naletio si 80 na ležećeg policajca, izbio ti dole haubu i pukle amortizer drugi put. Dole, on 80 metara ti već u drugoj lagano mu se približavaš. Koga kaže, kako ono kažu, varenika oprži, on poslije u jogurt puše, veli bijelo je, moglo bi mu spržiti. Pa trebamo znati gdje su ti ležeći policajci, da dođemo do njih i lijepo lagano pređemo i idemo dalje. Pa da vidimo neke od tih ležećih policajaca. Prva stvar, teško očekiva da čovjek ustraje, a nije shvatio koliko su opasni grijesi. Čovjek hoće da ustraje, ali neprestano u grijesima. Braću, moja draga, tu nemaju ustrajnosti. I pitanje je dana kada će taj čovjek krenuti ka kiseljaku. Allahu poslanik alejhi ve sellem kaže, kada čovjek uradi grijeh, na njegovo srce se stavi tačka. Ako se pokaje, kaže, to se ispolira. Ako se ne pokaje, kaže, grije po grije, grije po grije, grije po grije, grije po grije. A danas, znate kako nas danas bocka? Danas otvoriš, još sam otvoriš bilo koju neku novinu, hoćeš da pogledaš vijesti. A samo iskaču sa strani. Estagfirul, estagfirul. Klikneš na onu, klikneš na onu, ona se jedna otvori, jedna skoči pre tebe, jedna te zagrli. Paša, rešeta ti srce, ti sam treseš ko na struji. To trebaš, te ubi, samo odati vikate stagfirullah. I tako ti je, evo, neću internet. Režimo, nema. Išu na ulicu. Dole je stagfirullah, gore je stagfirullah, desno je stagfirullah, lijevo je stagfirullah, preda se je stagfirullah, svuđa ti je stagfirullah. Znači, to rešeta tvoje srce. Još to je ono što te ne mere, to ne možeš izbjeći. Danas nek meni priča ko šta hoće, ja sam ovdje zajedno s vama. Ne živimo ko ninja kornjače od Turabija. Živiš ovdje. Još ako činiš i svjesno, pa što imaš nešto što moraš počiniti. Jer što misliš kad se prepustiš? One iskoče, a ti, oho, Jesse, sestro, evo hadis dana da ti pošaljim. Hodi vama. Poješćete Allaha. Pa znači, paziti svjesno činjenje grijeha je opasno. Svjesno činjenje grijeha je opasno. Ono u Mekiju čezam, sad oni klanjaju jaci. Isto tako, slijedjenje strasti. Dede, neko vidi ljudi, gdje će neko početi ljudi dolazi klanjati koliko je za noći. A nije za isinuće. Ako je 6 sabora, mogu i ja. Strasti, braću moja draga. Ovo danas vrijeme je vrijeme, Allah najbolje zna, ali kad ovo bilo u historiji, da se ljudi toliko, da su toliko u strasti isforsirane. I tako mi Allaha, ko hoće da gleda samo normalnim očima. Vi pogledajte sada dječicu od 10-12 godina. To prije rata dijete od 12 godina, ja garantujem, ne zna još koji je spol. Kad tam pitaju šta si, pita mamu šta sam ja, muško ili žensko, da upišu. Sad, u 8. godini, ma nema šta ne zna. Meni je pričao jedan prijatelj, da Allah oprosti, ne volim pričati te stvari, ali čisto zbog pouki. Radio je u jednom kao ono internet klubu, ali koji je bio ono djelimično, hajde kažemo, eto, šerijatski. Kaže, došle su neke djevojčice, djeca, prava djeca. I tada, birvaktile, to su bile neke 2000, možda 7. 8. Tada je bio pal talk, nešto je bila od tih programa, šeitanski, interesantno. Uglavnom, kaže, one su bile tu, koristile to i otišle. I kaže, ostavili i zaboravili ono ugasiti. Kaže, idem da vidim ja šta one pišu. Eto, kaže, čisto sjedile tu cijeli dan, cekeraju se tamo, vamo. Ma djeca, to ni pod razno, ne mre, pod djevojčicu, djeca. Kaže, tako mi, Allah svevišnji, koja je to grozota? Kontakt s muškarcima, razgovor o intimi, to je, kaže, da ne povjeruje ljudski razum. Pa ovo vrijeme je vrijeme, braćo moja draga, strasti. Tako da insan, punom hadisu, kada Allah Đelešanu stvorio džennet, poslao je Džibrila, alejhi salatu vesselam, kaže, Džibrile, idi vidi džennet.
Kad je Džibril vidio džennet, kaže, gospodaru moj, tako mi tvoje uzvišenosti. Niko za njega neće čuta da neće ući u njega. To je toliko privlačno, to je toliko dobro. Kogo čuje, nemoguće da se zaustavi. Pa je Allah Đelešanu iz svoje mudrosti naredio da se džennet prekrije neugodnostima. Haj, kaže, sad vidi. Ošao Džibril kad je vidio, kaže, gospodaru, bojim se da neće u njega niko ući. Pa je Allah stvorio džehennem, vatru. Kaže, Džibrila, hajde pogledaj šta sam pripremio za nepokorne robove. Ošao Džibril kaže, gospodaru, mislim da kogo čuje za težinove vatre, neće u nju ući, nemoguće. Pa je Allah Đelešan naredio da se džehennem prekrije čime? Strastima. Kad je ošao Džibril da pogleda kaj gospodaru, bojim se da ga se niko neće spasti od njega. Sva filozofija Islama je u ovom hadisu. Kad imaš iskušenja, bolesti, ovo, ono, novac, komšija, problem, to je taj mekari, to su ti neugodnosti. Znači, dobro je, normalno nećeš sad komšija, iziđe ti pukniš šamar, kaj, dej ti meni udari, eto čisto onako da budem ime nešto neugodno. Paša, budeš pametan, a doće ti neugodnosti neminovno. Ali kad vidiš da duša zove tamo strasti, aha, nek ti naupadne, to je džehennemski jorgan. Otkri šta ćeš dole ispod naći, vidjet ćeš. Isto tako, ovo vrijeme, braću moja draga, od tih nekih ležećih policajaca jeste i problem ovog vremena što čovjek ima veliki kontakt sa osobom koji ne poznaje. Ali su ljudi toliko otupili. Znači sad vidiš nekog čovjeka, ušao je tek u džamiju. Ti ne znaš čovjeka. Ti sa njim selamiš jednostavno neugodno ti. To je uživo. Ali preko Facebooka, friend ovaj, friend onaj, friend onaj. Ne znaš o njemu ništa. Možda je tamo iza njega šetan na 18 nogu hoda. Ebu, Ibn, Vaku, Ibn Tejmije, Halid, Osman, Ebu Bekr i tu. I samo tup, tup, tup. Pa se insan treba paziti društva kako stvarnog, tako virtuelnog. Virtuelnog više nego stvarnog, jer mi u osnovi prema stvarnom čovjeku ti već imaš, dok nekog ne poznaješ, ono, ne može to preko noći. Ja sam gledao jednom kad su napravili neko kao ispitivanje, jedan čovjek išao ulicom i ono ljude baš malo da isprovocira, hoće da mi budeš ti prijatelj. Čovjek, ono, biži bolan, lud, šta ti je? E tako je na Facebooku, šalju se zavati, još biti friend, još biti friendica, još biti tako, još nakon, još se uda sestro, da budeš druga, treća, četa. Ne znaš ništa o čovjeku. Ne može tako. Pa insan treba da pazi s kime se druži. Ar ređulu ala dini halilihi. Čovjek je na vjeri svoga prijatelja. Kako ga mogu sebi staviti u frenda kad more biti špijun za 10 najveći onaj špijunski agencija radi? Vidio ga nisam nikad u životu. Ja sjećam isto jedan događaj, stari događaj, jedan insan isto u tim godinama tamo, to su već daleke godine, 2007. 2008. Jedan je se brat upoznao sa jednom sestrom. Da li je to bio Mujo, Haso ili bio neki špijun, samo Allah zna, do sudnjeg dana će pitanje biti. On je jadnik 2 godine leto da on samo vidi tu osobu. Kakvi? Nema teorije. Ali to je da čovjek vam sjedni da vam priča, da tako mi Allah sa išnik, da se naježiš. Čovjek dođe na dogovoreno mjesto, zove, kaže, eto, sad sam bila, vidjela sam te u tom džemperu si rozum, ali desilo se nešto, morala sam ići, hajde da se nađemo u sljedećoj hefti. Hajde da se nađemo u sljedećoj hefti. Druga lokacija, drugi grad, drugo odijelo, drugo sve. Opet je otkazao autobus, otkazao taksi, otkazao ovaj, otkazao ona, ali svaki put čovjek dođe i svaki put vidi, zna, u toj jakni si bio, znam da si došao, ali tako. To čovjek nije skontao da se sa njim obavještajne službe igraju čovječe. Kakva Fatima, kakva Udaja, kakvi nikabi, kakav sunnet, kakvi montirači. Pazi, bolan, s kim se družiš. Pazi od koga vjeru uzimaš. Vjera ti je najskuplja. Nepotpisano. Ne delete. Delete odmah u korpu i korpu izbrišiš. Nema, nemoj mi se stanjiti nikako u mom kompjuteru. Nakon 15 dana formatiraš hard disk da ga nema nikako. Nepotpisano.
ebu vaku, ebu naku, ozgur, ozgur, ništa. To te sprečava na putu ustrajnosti prema Allahu Đelešanu. Isto tako, današnje vrijeme, braćo moja draga, veoma teško naći insana koji će te pomoći. Ne mislimo pomoć materijalno, to je zadnji. Neko ko će ti biti potpomagač u teškim momentima. Neko kada primijeti da nisi heftu dana došao u prvi safa, bio si godinu dana, kaže, brate, Allah te nagradio da nisi bolestan, da nešto, nemate. Neko ko će kada vidi na tvom Facebook profilu nakon 3 godine, nakon što si objavljivo Safeta Kuzovića, predavanja, hadise, a počeš ti objavljivati nešto što nije dobro, pa da ti neko kaže, brate, Allah te nagradio, ja tebe volim, ali počeo si malo ići prema kiseljaku, loščaršija, nakon 100 metara, motaj lijevo. Pa nemamo takvih ljudi, nažalost. Malo je ljudi koji će tebe potpomoći, koji prati tvoj hal i stanje, pa da ti kaže, brate, kod nas to, Allah, mi se ne smiješ čovjeku, vidiš. Čovjek vidiš, toni, ode, ode. Još mu sam oči vire iz močvare, ne smiješ mu ništa reći. Sestre, ja znam slučajeva, alhamdulillah, ne gledam već po priči ženskog korpusa. Žena nosi nikab 6 godina. Ok. Skine nikab. Nije puno skinuti nikab, braću moja draga, Allah najbolje zna, ja smatram da je nikab sunnet. Ali, prvo počnu slike s leđa, samo se slika s leđa. Pa onda malo, samo iz pol profila. Onda drži buket ruža da se ne vidi lice, ali vidi se buket ruža. Onda se malo buket ruža skloni kod eđa, ali sam s jednim okom viri. I tako. Da mi je sok, da napijem se soka malo, da, ali ne, ovi ovdje ništa ne nude, brate. E, onda ide tako. E, onda idu sakojići, onda ide suknja hlače, onda ide turban na glavi, vire ušnjaci, vire. E, sad one što nosi nikad, one sad ne veljaju. Sad on, aj, kaže, ja sam to bila, blao. Da vi osjetite ovo što ja osjetim, kako meni šetan došaptavaju. Oni 24 smjene rade kod mene. Šminka, slikanje, objavljivanje, sve. I, hajde, to što je to uradila, okej. Bejne ko bejne, rabik, hajde radi što hoćeš. Ali su problemi sad ove sestre koji su ostale, i ja sam to bila. Vi niste ovo, ja jesam to. I tako, braću moja draga. A da je neko bio ko je vidio kad je ona te bukete nosala, hodala, halo, Allah ti dao svako dobro, nema u tom hajra nikakvog. Boj se Allaha, de vrati se tamo gdje treba da se vratiš. Lijep savjet, lijepa kritika. Bratski, pazite, veoma je bitno kad vidite da čovjek toni, da on osjeti u tebi brata. Da ne osjeti da ti njega ono, vrate, sam ti rekao što jednog dana potonta, ja i dalje idem za paščaršiju. Ne, bratskim, kaj brate, Allah dao svako dobro, zaista te volim. Ali pazim, ono što je prije bio i sad nije isto. Boga mi nije isto. Pa insan, znači, danas je veoma malo osoba koji hoće savjetovat i osoba koji hoće primiti savjet. Insan koji se boji istinski Allaha, kome je stalo do onog dženneta, on će ljudima oko sebe kazati direktno i indirektno. Ljud, kad vidite da griješim, slobodno me savjetujte. Slobodno me savjetujte. Isto tako, mašala, Allah te nagradio. Gotovo. Od tih nekih ležećih policajaca, braću moja draga, jeste i da se ljudi dosta puta izgubi, pa onda počnu ono ponavljat kao neuzbila ko papagaj. Allahova milost, Allahova milost, Allahov rahmet, Allahov rahmet. Allahov rahmet je velik. Ajeti, hadisi koji govori o Allahovom dželešanuhu, rahmetu i milosti, to je nešto što čovjeku daje optimizam. Ali vidjeli smo malo prije kad smo odlijeli onaj primjer one dvojice radnika. Allahov rahmet se, braću moja draga, zaslužuje iskrenošću. Zaslužuje se pokornošću.
Ali Allahova milost, Allahova milost, a čovjek svjesno krši Allahove granice, Boga mi je tu, Boga mi je tu neispravan put. Koliko kad je ezan? Isto tako, braću moja draga, od stvari koje su mogu biti, ajde da kažemo, prepreka, jest da se čovjek umisli, ne daj Bože, zbog svojih dobrih dijela. Vidjeli smo onaj hadis malo prije, on čovjeku treba neprestano da bude pred očima. Trebam se truditi, ali koliko god da se ja trudim, ima ljudi koji su radili viši. Imam grijeha i ne mogu ja zaslužiti džennet svojim dijelima. Mogu samo tražiti Allahovu milost. Isto tako, imate ljudi, nažalost, to je kod nas puno zastupljeno kada je u pitanju ustrajnost, da ljudi smatraju da je vjera teška. Vjerujte, ja bih volio da mi je neku priliku da tom našem narodu, na našem nekom bosanskom jeziku, kako oni mogu razumjeti, pojasnim da vjera nije teška. Čak šta više, vjera je lahka. Ali jednostavno šeitan ljudima priđe s momenta. Znači, pazite, to je zaista tako. Pogledajte sad jednog mladinca, upitaj kada ga otvoreno, šta je tebi problem što nisi ti pokoran Allahu? Njemu je problem doći u ovako lijepu, toplu džamiju. To je problem. Ali otići na šljokat se, nafiksat se drogom, otići u nešto napraviti kriminal, otići u diskoteku, tamo turbo folk skaka da ti bubnjići popucaju, to je sve cool. Doći negdje gdje je normalno, to je za njega nenormalno. Imaš ljudi kada mu kažeš 5 vakat namaza, nemoguće, kaže. Ja bi svašta mogu, ali 5 puta dnevno, abdestit, okreni se prema kibli, ma nema teorije, to nemoguće. Milioni ljudi na planeti drugi klanjaju, ali za njega je to, kaj to je nemoguća misija. To ne može se. Teško je, kaže, ostav talko. Kako što ostav talko, ljarab? Kako što ostav cigare? To nema, čovječe, sanjam ja njih, kaže. Duhan vidim na uši, na nos, nima kud mi ne izlazi. Nemoguće. A sam trebaš biti bez toga, znači, evo, nisi trebao to dirati, završena stvar. Pa i neispravno ubjeđenje, braću moja draga, velikog broja ljudi da čovjek, da je teško biti vjernik, da je teško prakticirati vjeru. Eto, teško je ostaviti alkohol. Teško je ne ići u disko, teško je ne lagat, teško je ne krast. A sve Allah mi je obrnuto. Teško je krast, teško je biti kriminalac, teško je ići u diskoteku, ali šetan uljepša ljudima loša djela. Za kraj, kao što smo uvijek navikli, neki, koliko stignemo, 10 savjeta, ok. Nakon što smo govorili o vrijednosti i ustrajnosti na Allahovom putu, nakon što smo govorili o tim nekim ležećim policajcima koji će nas čekati, a njih je mnogo više, kako, braćo moja draga, šta su to infuzije, šta je to nešto iz čega mi treba da crpimo snagu? Mi uvijek počinjemo, znate čime počinjemo, Kur'anom. Najjača infuzija, najjače sredstvo što te može ojačati na putu istine jeste Kur'an. Život sa Kur'anom, učenje Kur'ana, razmišljanje, pa tamo čitaš o poslanicima. Šta su oni sve proživjeli? To te tako mi Allah učvrsti. Samo mi problem imamo, daleko smo mnogo od Kur'ana. Pogledajte, kad čovjek samo kada bi živio sa poslanicima i gledao na njih kroz prizmu Allahovog kadera. Jusufova braća bacili Jusufa u bunar, žele da ga ubiju. Jusuf došao, neko koga izvadi iz tog bunara. Ovi opet došli, hoće da ga prodaju. Rob, slagali rob. Boži poslanik kaže rob. Allahova volja da bude ministar financija za Egipat. Egipat, taj historijski Egipat koji leži na Nilu. Jusuf, alejhi selam, nakon što je bačen, eto, hop, pojio ga vuk, nakon što su ga prodavali na pijaci, on postaje ministar financija. I zato kad tebe nešto zadesi, pa to je put Jusufa, alejhi selam, samo Allah zna, Dželešanu, gdje će na kraju završiti. Da te ne uzme pesimizam.
Kod nas nešto malo insana poljulja, gotovo, nema, ovo više kaj nema. Ma nema teorije da se ja mogu izvući. Halo. Ibrahima alejhi selam naložili toliko u vatru da ga nisu mogli donijeti ovako ono rukama baciti. Eto, znači to. Morali napraviti specijalni katapult da ga iz katapulta ubaci u vatru. Pa što da su naložili lišnu vatru, to je dovoljno. Baci čovjeka, ispeće se. Oni su naložili toliko veliku vatru da su morali katapult uzeti da ga ubaci u vatru. Što treba reći, Ibrahima alejhi selam, gotovo, ne, pa gdje je tolika vatra, čovječe. Oslonac na Allaha dželešanhu. Kunu berden vaselamen ala Ibrahim. Budi hladna i spasonosna za Ibrahima. Pa insan kad vidi kroz šta su ti poslanici prolazili. Musa alejhi selam sa faraonom. Čovjek dođe ovako u neke momente, historijski moment, godinu, dvije, tri, traje neka, hajde da kažemo, svjetska afera. Možemo sad navesti primjer neke od zemalja u islamskom svijetu. Braćo, kad vi vidite šta je kroz historiju haralo ummet, šta je haralo poslanike, faraon ubija djecu. Opet Allah Đelšanu dao Musa alejhi selam kod njega odrasta na njegovom dvorcu. Ja, Rab, pa da čovjek druži se sa Kur'anom kroz ovu prizmu, kako su poslanici ustrajali? Allahu poslanik kaže, u narodima prije vas je bilo ljudi koji ih zatrpaju do ovdje, do glavi. I uzmu testeru i prereže mu glavu. Ali kaže, to nije, kaže, odvratilo od njegove vjeri. Hajde Allah, svešnjih, da počnemo ovdje ovako do kraja. Je liko od nas dobio šamar na Allahovom putu? Kakav šamar, čovječe? Allahom svešnjih, uživamo ko u džennetu. Budi šta hoćeš, izgledaj kako hoćeš, govori šta hoćeš. Nijame ti tako mi Allaha svevišnjeg. I opet u svemu tobe, u tim nijametima, pogledajte koliko ljudi, nakon što mu Allah otvori malo na faku, malo ovako, malo nekretnine, malo Arapi, kakva predavanja, kakve džamije, kakvi namazi, kakvi nikabi, kakvo sve, god, završena vjera. Ljudima razrežu glavu, kaže, ostajemo, la ilaha illallah, umiremo na tome. Pet ličnih grešaka. Dobro, nakon toga, braćo moja draga, u Kur'anu bi mogli govoriti mnogo toga. Uvijek isto, za sve rješenje Kur'an, za sve rješenje dova. Uvijek dova, uvijek dova, uvijek dova. I nikad nisi gubitnik sa dovom. Boži poslanik, ali sad sam kaže, ili će se Allah dželešanu odazvati insanu za dovu, ili će mu odgoditi za sudnji dan, ili će od njega odagnati zlo koje je trebalo da ga zadesi. Pa samo dovi. Ne znaš kad će ta tvoja dova biti, hajde da kažemo, primljena u nekom stvari. Znači, trebalo ti možda neko zadesiti zlo, a tvoja dova ti si dovio, pa je ona to spriječila. Pa znači, dova, dova, gospodar, učvrsti me na putu istini. Plači, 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 plači. Gospodaru, učvrsti me. Ja mu kalibel kulub, wal absar, thabbit kalbi ala din. O gospodaru, o ti koji prevrćeš srca ljudi, učvrsti moje srce. Koliko je drugih srca koja su išla pravo pa su otišla desno ili lijevo, učvrsti mene. Isto tako, čovjek ne smije ni jednog momenta, ok, izišao sam na put, pravi put, shvatio sam da je ovo istina. Nema više, možda je desno, možda je lijevo. Ona insan koji sumnja u tačnost puta, gotovo je. Ideš ka zenci, pa i da vidim da nije u zencu preko kaknja, pa skreniš. Pa skreniš u Zalašvansku dolinu, gor prema Travu. Niješ do zenci nikad doći. Je li ovo put? Jest. Je li ovo ulema na ovom putu? Je li ovo potvrđeno Kur'anom? Je li ovo potvrđeno sunnetom? Završeno. Bismillah. Ne okreći se. Kad je došao Omer ibn Abdulaziz, čovjek održao mu jednu veliku hudbu i na kraju kaže: imdi, wala teltefit. Šejh Safet je o tome pisao jedan post na Facebooku. Idi kaj ne osvrći se. Nemoj se osvrtat. Plaćenik, vehabija, brada, nikab, hijab, ozgor, ozdol. Halo, pa nemam vremena za to. Ja, vjerujte, jedan dio života svog sam se osvrto. Bolilo me, pa ovaj me prozvo, onaj me potvorio, onaj slago, onaj... Halo, pa nemam vremena za žohare, tako mi Allaha. Idem, čovječ, hoću u džennet.
ko se hoće kupat po septičkim jamama, ko hoće, vozi, idi, nema vremena, Allah mi za takvi. Imdi wala tertefit. Govorili smo o tome, ti znaš gdje si, ti znaš zbog koga si. Halo, nemoj ljudima dokazivati svoju istintust, svoju iskrenost. Ja bi sad trebao nekom pokazivat da ja nosim bradu zato što je to sunnet, da ja nisam plaćenik. Ma ne mogu ti vallaj dokazati kad mu donio 100 papira i 100 potvrda, on će reći, eh, laži ti čača. Paša, nemoj se osvrtat tome. Iza hata behumul džahilune karu selama. Kad im se džahili oslovi, kaj selam alik, ma nemam vremena, voz razliguba. Završena stvar, bo. Jeste li ikad našli u sunnetu Božijeg poslanika da je ono što sam govorio, kaže, sihribaz, on hodao po Meki koji ja nisam sihribaz. Lud, nisam ja lud. Halo, pa imam prečeg posla, ode u Taif, ode ljude zvat u Islam. Nemojte se, kad shvatiš, je li ovo istina? Slušaš, vidiš, Kur'an, hadis, ulema iza toga stoji. Ma završena stvar. Isto tako, što više te ubi, što više te ubi, što više te ubi, što više te ubi. Povratka Allahu, neprestano, neprestano, ne bili Allah Đelešanu zbog te naše te ubi, zbog te naših suza, ne bili nam se smilovo da nas ostavi na pravom putu. Isto tako, što više samokritike, što više samokritike. Na sebe i na svoj život uvijek gledajte sa aspekta samokritike. Uradio, ma jesam, ali to je šta je uradio Abdurrahman Sumej, to je bobak. Ma to nije ništa, pitanje je li iskreno. Samo kritika, uvijek samo kritika. Nemoj, ne daj Bože da dođeš na nju. Ja uradio sad što mene ljudi ne tapšaju, što mene dire, što mene zovu, što me, ja kad uđem neđe, niko mi nije napravio mjesto, niko nije o meni pisao, niko me nije uslikao. Ostavi to. Samo kritika. Uvijek pokušaj bolji, uvijek pokušaj bolji. Uvijek vidi gdje ideš. Preispituj se. Isto tako, što više naobrazbi. Što više naobrazbi. Na putu ustrajnost jedan od najbitnijih faktora je znanje. Ne može ustrajati čovjek koji ne zna. Šetan će ga odvesti lijevo ili desno. Ili će pretjerati ili će popustiti. Kad će ostati na džadi? Kad je bogobojazan, kad plače, kad uči Kur'an i kad zna. Pa što više znanja, što više sa knjigama, što više na dersove, što više na predavanja i tako dalje. I zadnja stvar, iako imam toga puno, ali evo sam da za kraj, što više se čuvati grijeha. Nelogično je očekivati da čovjek ustraje, da ga Allah učvrsti, a on neprestano nepokoran Allahu Đelešanu. Molim Allah Đelešanu da nas učvrsti na putu istini. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas, naša potomstva, naše roditelje uvede u džennet bez polaganja računa. Subhanak Allahumma wa bihamdike. Ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk.